Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u još jedno jezikolomljenje s Enom. Danas ćemo reći ponešto o frazemima. Vjerujem da će vam biti zabavno jer oni na neki način prelaze okvir jezika i često su društveno uvjetovani. Pa da vidimo zapravo što su nam to frazemi. Ako ste se ikad pitali od čega se sastoji leksik, on se ne sastoji samo od leksema, što su minimalne samostalne jedinice koje mogu imati značenje, dakle u samostalnoj uporabi, jednostavnih ili složenih, kako mogu biti leksemi, nego se sastoji od sljedova riječi, od uključenih sintagmi, čije značenje nam ne mora biti poznato, iako mi poznajemo značenje svakog leksema za sebe, ali u tom ukručenom nizu koji sam za sebe, koji tek u toj cjelini ukručene sintagme dobiva značenje, ne poznajemo ga, iako poznajemo značenje svake sastavnice same za sebe. Sustav takvih izraženih mogućnosti jezičnih, to nam je jezična frazeologija. Bit će još primjera na kojima ćete moći vidjeti o čemu se radi. Ona je vezana, kao što smo rekli već, i uz društveni kontekst u kojem se jezik aktualizira i prelazi okvir same unutarnje strukture jezika. Odnosi se na vanjsko funkcioniranje jezika, dakle neke društvene okolnosti, neka iskustva koja su univerzalna ili neka koja pripadaju samo određenoj zajednici, a jedinica koju onda u kontekstu frazeologije proučavamo je frazem. Frazem je sveza ili skup riječi koji ima cjelovito ili jedinstveno značenje i ono ne proizlazi iz značenja pojedinačnih leksema. Tako kod ovog frazema "pao je kome kamen sa srca" vidimo upravo to da mi znamo značenje pojedinačnih leksema i pasti i kamen i sa i srce, ali značenje ne proizlazi iz toga. Oni jesu, ti leksemi koji jesu u toj sintagmi, oni su uzajamno uvjetovani, ali svoj identitet tek frazem ima u toj ustaljenoj formi i gledamo značenje cjeline. Ne gledamo frazem kao zbroj značenja njegovih sastavnica. Tako, frazem često odstupa svojim oblikom i svojim značenjem od leksičke ili gramatičke norme našeg jezika. Podlogu za razumijevanje frazema kao cjeline čine osnovno prototipno značenje, ali i prenesena značenja. Pa ćemo kasnije reći ponešto i o konceptualizaciji koja je u tom smislu važna, jer je metafora jedno sredstvo koje se često veže uz frazeme i frazeologiju. A prvo ćemo razmotriti dva tipa sveza prema kojima se određuje razlikovnost u frazeologiji bilo kojeg jezika. To su sveze u užem smislu, takozvani izričaji, i imamo sveze u širem smislu, oni se zovu još lokucije jer se manje jezične jedinice integriraju u više, a to je onda jedan lingvist tako nazvao lokucijom. Što se tiče tih izričaja, sveza u užem smislu, one su ukrućenije i manje raznolike od sveza u širem smislu. Značenje im je jasnije, ali su figurativniji od lokucija ili frazema u širem smislu. Primjerice, jedan dijalektni frazem
često su istraživači navodili za frazem u užem smislu, a to je prodavati rog za sveću u kajkavskim govorima, što hoće reći prevariti koga. Što se tiče lokucije, frazema u širem smislu, on je manje oblikovno i značenski strukturiran, on je opisniji. Primjerice, opet jedan kajkavski, opasti vubeteg u značenju razboljeti se. I ti frazemi u širem smislu, te lokucije, one dopuštaju više fleksibilnosti u interpretaciji, više se mogu prilagođavati drugim vrstama riječi, pa to ih čini raznovrsnima. U tom smislu postoje lokucije imenske, glagolske, priložne i pridjevske, daćemo primjere kasnije. To ovisi kakva će biti od ovih četiriju vrsta riječi, imenska, glagolska, priložna ili pridjevska. To ovisi o vrsti riječi kojoj pripada njihovo značenje. Tako je ovaj spomenuti opasti vubeteg glagolska lokucija, jer možemo preoblikovati značenje ako ga jednom riječju, jednim glagolom želimo izreći, razboljeti se. Frazeme u širem smislu su neki lingvisti nazivali idiomima, ali idiomi se inače više odnose na usporedbu različitih jezika, primjerice kada uspoređujemo germanizme i italijanizme u našem jeziku, onda bismo mogli govoriti o idiomima, ali neki lingvisti ih smatraju i istoznačnima pojmu frazema. Frazemi se razlikuju od poslovica. Često se postavlja to pitanje jer i poslovice su ustaljene, ali razlikuju se frazemi od poslovica jer poslovice najčešće imaju završenu sintaktičku strukturu. Možemo vidjeti cijelu rečenicu, primjerice tko rano rani, dvije sreće grabi. Ta poslovica je jedna završena sintaktička cjelina, a kod frazema nam se radi o sintagmi koja nije dovršena, nema dovršeno značenje samo po sebi. Vidjeli smo po ovima opasti vubeteg i prodavati rog za sveću. Što se tiče značenja lokucije, rekli smo da značenje lokucije kao te ukručene leksikalizirane sveze odgovara pojedinačnoj riječi, glagolu, imenici, prilogu ili pridjevu, pa značenje takvih sveza proizlazi iz uzajamne uvjetovanosti značenja tih sastavnica, a ako se želi zadržati slikovitost izraza, onda u konkretnom jeziku ćemo upotrijebiti takvu svezu, a ne pojedinačnu riječ. Radije ćemo upotrijebiti opasti vubeteg nego razboljeti se, jer je jednostavno slikovitije. Još ćemo reći ponešto o razlozima zašto mi te frazeme koristimo toliko u našem izražavanju. To ćete čuti kasnije. Tako imamo, što se tiče ovih lokucija u kontekstu različitih vrsta riječi, imamo imenske, takva je primjerice labuđi pjev kojeg umjetnika, u smislu da je to njegovo posljednje važno djelo. Do tog frazema došlo je zbog vjerovanja da labudovi pjevaju tužnu i lijepu pjesmu na kraju svog života. Glagolska bi bila davati pomoć, kako imamo u dijalektima nekima, a možemo njeno značenje preoblikovati glagolom pomagati komu. Pridjevska, koju opet imamo u nekim kajkavskim govorima, na pamet donesliv, što bismo mogli jednim standardno jezičnim pridjevom zgodnim preoblikovati kao zamisliv. Ili priložna,
do glave ako je netko sit do glave potpuno. Možemo zamijeniti prilogom potpuno. Tako da to je neki uvod što se tiče frazema. Vidjeli smo kakvi sve postoje i čime su sve uvjetovani, koja ih dva tipa veza mogu oblikovati, a u idućem ćemo jezikolomljenju saznati mogu li stvarne situacije oblikovati sastav frazema, iako oni nisu zbroj svojih sastavnica, i postoje li frazemi kod kojih se izgubila veza značenja sastavnica sa značenjem cijelog frazema. Pa eto, nadam se da je to poticaj da ostanete uz nas i u idućem jezikolomljenju. Srdačno vas pozdravljam i želim vam ugodan ostatak dana. Ostanite uz program Trend televizije i do gledanja.